Dnevnik televizije Banat. Ministarka za brigu o porodici i demografiju Darija Kisić razgovarala je sa potpredsjednicom Islamske republike Iran za pitanja žene i porodice, Enzi Hazale, i tom prilikom istakla da su odnosi Srbije i Irana tradicionalno dobri i zahvalila se toj zemlji na principijalnoj podršci po pitanju nepriznavanja nezavisnosti Kosova i Metohije. Njih dve razgovarale su i o merama populacione politike koje se primenjuju u Srbiji i u Iranu, a u cilju poboljšanja demografske slike obe zemlje u Teheranu. Ministarka Kisić i potpredsjednica Hazali su se saglasile da su i u Srbiji kao i u Iranu porodice izuzetno važne i da one predstavljaju stub razvoja i napretka društva, navodi se u saopštenju ministarstva. Ministarstvo zdravlja Republike Srbije, Privredna komora Srbije, sutra će potpisati novi petogodišnji sporazum o međusobnoj saradnji, kojim će se predstaviti dalji okviri zajedničkog delovanja u cilju prevencije gojaznosti. U prostorijama Privredne komore Srbije tom prilikom biće predstavljene i dosadašnje aktivnosti nacionalne kampanje Teži ravnoteži, koje su pokrenule ove dve institucije, navedeno je u njihovom zajedničkom saopštenju. Kako se podsjeća u saopštenju, gojaznost je jedan od najbrže rastućih problema modernog društva ne samo u Srbiji, već i u celom svetu. Prema zvaničnim podacima Svetske zdravstvene organizacije, za evropski region skoro 60% odraslog stanovništva ima prekomernu telesnu težinu ili je gojazno. Pokrajinski zavod za transfuziju krvi Crveni krst Vršac organizovali su danas prvu julsku akciju dobrovoljnog davanja krvi u prostorijama ove humanitarne organizacije. Zbog godišnjih odmora i tokom letnjih perioda uobičajeno je da je odziv dobrovoljnih davaoca inače manji, a tako je bilo i danas u Vršcu. Ipak iz Pokrajinskog zavoda napominju da su zadovoljni odzivom građana i pozivaju sve dobrovoljne davaoce da se i narednim akcijama odazivaju što većem broju. Akcija današnja protiče uredno kao i prethodne do sada, nažalost sa malo manjim odzivom, što nam je izuzetno bitno s obzirom da su zalihe krvi kao i svako leto snižene, kako zbog godišnjih odmora, tako i zbog visokih temperatura, što onda utiče na manje mogućnosti davaoca da dođu. Tako da ovim putem bi pozvao i sve davaoce koji jesu u mogućnosti da dođu, kako zbog posla, tako i zbog godišnjih odmora, da dođu da nam pomognu da te zalihe malo popravimo, jer zaista mnogi pacijenti ne mogu nikako bez transfuzije. U suštini možemo sad reći da su sve krvne grupe deficitarne, tako da su nam kao i uvek svi davaoci dobrodošli. Možda malo više su u deficitu krvne grupe sa negativnim RH faktorom, ali opet kažem, svi su dobrodošli da dođu da nam pomognu. Dobrovoljni davaoci koji su prvi put dali krv bilo je i na današnjoj akciji, ali u najvećem broju je bilo onih koji redovno daju krv. Ja sam redovni davaoc krvi, ovo mi je 16. put da dajem i trudim se da to ispoštujem maksimalno, znači, jer to naše malo može mnogo da pomogne nekom drugom. I ovim putem bih zamolio sve ljude dobre volje da se odazovu i da, pošto ide letnji period i generalno manje se daje krvi, pa da ako bi mogli što više da pristuje narednim akcijama i da uspemo da spasimo bar nekoga ako možemo. Pored redovnih davaoca i iz Crvenog krsta Vršac pozivaju sugrađane da se u što većem broju dozovu već narednoj akciji koja će biti održana 27. jula u prostorijama Crvenog krsta u vremenu od 9 do 12 sati. Zvanični festivalski program 24. Međunarodnog festivala folklora Vršački venac odvijaće se na Velikoj bini u centru grada od 11. do 13. jula u organizaciji Kulturnog centra Vršac, a pod pokroviteljstvom grada Vršca. Posetioci i ove godine imaju priliku da uživaju šarenim nošnjama, ritmičnim plesovima i melodijama koje su deo kulturne baštine zemalja koje učestvuju. Zvanični festivalski program odvijaće se na Velikoj bini u centru grada, u okviru koga će kulturnu i tradiciju zemalja iz kojih dolaze predstaviti ansambli iz Paname, Gruzije, Poljske, Bugarske, Rumunije i Češke, dva renomirana ansambla iz Srbije, Kud Elektroporcelan, Aranđelovac i Janip Smederevo, kao i Gradsko kulturno-umetničko društvo Laza Nančić, predstavnik grada domaćina, rekao je direktor festivala Vladimir Bošković. Izložba Tanka linija leka i otrova svečano je otvorena u Gradskom muzeju Vršac. Izložbu je realizovao Muzej nauke i tehnike u saradnji sa Muzejem za istoriju farmacije Farmaceutskog fakulteta u Beogradu. Na izložbi je prikazana istorijska perspektiva i pojedinačni fenomeni tanke linije koja je delila život i smrt tokom razvoja civilizacije. Mnogi tanke linije su danas utvrđene zahvaljujući saznanjima kroz praksu, ali prvenstveno kroz razvoj nauke. Izložbu se može pogledati do 18. avgusta. Turistička organizacija Vršac u okviru programa Leto na Gradskom jezeru u toku jula i avgusta 2023. organizuje učenje osnovnih tehnika plivanja i snalaženja u vodi. Časovi se održavaju radnim danima u popodnevnim časovima i tokom vikenda i obuhvatit će 12 termina, a organizovaće se u dogovoru sa trenerima koji će voditi mališane uzrasta od 5 do 12 godina tokom obuke.
Konačno je stiglo pravo leto koje donosi tropske temperature i one počinju ove nedelje. Oni koji će na more raduju se, neki će na bazene, ali bez obzira gde se nalazite, ukoliko se ne pazite, može doći do toplotnog udara ili kolapsa. Posebno su ugroženi radnici koji rade napolju, ali hitna pomoć je intervenisala i zbog zaposlenih u pekarama, tako da je važno da se adekvatno zaštitimo, ističe dr. Miloš Nikolić. Apelovao bih da ljudi u ovim toplim danima čuvaju se sunčanice kada je priča na otvorenom i toplotnog udara u zatvorenim, posebno kod ljudi koji rade u pekarama, jer imamo da veliki broj kolapsa zbog širenja krvnih sudova na periferiji, dolazi do pojave simptomatologije, odnosno sunčanice, zujanje ušima, glavobolje, mučnine, vrtoglavice i povraćanja. Imali smo jedan toplotni udar kod radnika u pekari, što je jako alarmantno obzirom da u zatvorenim prostorijama dolazi do širenja krvnih sudova, što se kod njega gubitkom svesti, konvulzijama, to je jedno jako urgentno stanje, gde smo mi odmah morali da reagujemo infuzijnim terapijama i odmah smo ga prebacili u bolnicu. To je ono na što bi apelovao da ljudi pre svega nose zaštitu, pamučnu odeću, da nose sa sobom vodu, da se rehidriraju i da nose obavezno zaštitnu kapu ili kačket na glavi. Vreli dani i noći, osim nervoze i neprijatnosti, mogu ozbiljno da naškode zdravlju. Od uživanja na suncu do ozbiljnih problema, poput kolapsa sunčanice ili toplotnog udara, korak je mali i zato budite oprezni. Veoma je važno da budete oprezni kada je UV zračenje u pitanju u najtoplijem delu dana, ono je veoma štetno i za našu kožu. Nije retko da licima pozli nakon što su izašli iz klimatizovanih prostora na vreli asfalt, ne čekajući da se telo privikne na razliku u temperaturi. Na teritoriji opštine Plandište intenzivno se radi na realizaciji radova sanacije putne infrastrukture, ojačavanju kolovoza i saniranje lokalnih saobraćajnica. Zahvaljujući odličnoj saradnji sa resornim ministarstvima na teritoriji opštine Plandište u toku izvođenja radova na ojačavanju putne infrastrukture i sanacije lokalnih saobraćajnica. Saniranje putne infrastrukture jedan je od prioriteta i svesni smo da za sanaciju treba izdvojiti dodatna novčana sredstva koja za budžet opštine Plandište predstavljaju veliko investiciono ulaganje. Trenutno se izvode radovi na nekoliko gradilišta i apsolutno smo ponosni što će se u potpunosti sanirati deonica puta prvog A reda na relaciji Plandište-Jermenovci, ukupne dužine 12 km. Pored sanacije puta predviđeno je proširenje kolovoza na deonici puta Plandište-Barice. Ovo je jedna od najvećih investicija koja se realizuje u opštini Plandište, a koja se tiče izvođenja radova na uređenju putne infrastrukture. Ovo su veliki projekti za opštinu Plandište koje svakako ne bismo mogli da realizujemo bez pomoći republičkih i pokrajinskih organa vlasti. Radovi se izvode kontinuirano, utvrđenom dinamikom i vrlo brzo dobit ćemo kompletno uređenu saobraćajnicu do naselja Jermenovci, izjavio je Jovan Repac, predsjednik opštine Plandište. U naseljenom mestu Veliki Gaj uspešno je završen još jedan projekat uređenja javnih površina i postavljanja ukrasnih slova na delu javne površine kod sportskog igrališta. Kao i u drugim naseljenim mestima, tako i Veliki Gaj može da se pohvali realizacijom ovog lepog projekta. Postavljanje ukrasnih slova je završeno i to je prva faza izvođenja radova. U narednom koraku planiramo da osvetlimo ovu lokaciju i ukrasimo je cvećem i zelenilom kako bi čitav park izgledao lepše i interesantnije. Ideja za postavljanje ukrasnih slova postojala je od ranije i cilj nam je bio da projekat završimo do proslave seoske slave Petrovdan, istakao je Dalibor Karapandža, predsjednik Saveta mesne zajednice Veliki Gaj. Na Agriko pijaci u Vršcu cene su visoke, približno temperaturi vazduha, kažu kupci kojih je radnim danom znatno manje. Tezge su pune i najšarenije ovo doba godine. Najviše se pazari sveže povrće i voće, posebno kajsije, breskve i lubenice koje su tek pristigle. Iako svi čekaju neku nižu, takozvanu srednju cenu, teško se prodavci odlučuju da snize cene, jer kažu ne isplati se. Kupovine kao ranije godina na veliko nema, sve se ređe domaćice odlučuju za kupovinu na gajbe, za pripremu džema i pekmeza, već se po računici opredeljuju za kupovinu gotovih u supermarketima. Cena jaja, o kojoj se toliko govorilo, je ista, od 17 do 25 dinara, sir je od 500 do 700 dinara, kajmak oko 1200 dinara. Krastavac se može naći za već od 60 dinara, paradajec od 150 pa čak i do 250 dinara. Kupus je od 100 do 120 dinara, zelena salata oko 60, a šagarepa oko 120 dinara za kilogram. Spanać je od 200 do 250 dinara, paprika oko 200 do 350 dinara po kilogram. Krompir se prodaje za oko 80 dinara po kilogramu, a mlade tikvice za 150. Kako god računali za pun ceger, treba vam i pun novčanik. Nekako su se i kupci i prodavci odvikli od cenkanja
i prodaje robe po nižoj ceni, te se ponuda u marketima, posebno uz akcijske popuste, čini primamljivijom. Još kažu, postoji potražnja za domaćim proizvodima koji su nezamenjivi, kao što su domaće testenine i med. Sve je veća ponuda meda koja se kreće od 700 do 1200 dinara, kao i proizvoda od meda koji su doživjeli pravu ekspanziju danima korone. Četvrtak i subota, to su, kažu stare domaćice, dani kada se pazari, a na veliko se kupuje u kasnu jesen kada su i cijene po pravilu nešto niže. Udruženje građana za negovanje šahovske tradicije Vršac u saradnji sa Kulturnim centrom Vršac organizuje šahovsku tribinu posvećenu obeležavanju 60-godišnjice od smrti prvog srpskog šahovskog velemajstora Bore Kostića. Tribina će se održati u Kulturnom centru Vršac na Petrovdan 12. jula sa početkom u 12 časova. Dušan Knežević, takmičar atletskog kluba Atina iz Vršca, iako mlađi godinu dana od svojih rivala, izborio 2 finala u trkama na 100 i 200 metara na prvenstvu Srbije u atletici za mlađe juniore do 18 godina, održanom u Novom Pazaru. U trci na 200 metara je zauzeo odlično 5. mesto sa ličnim rekordom, dok je u trci na 100 metara zauzeo 7. mesto. U sredu 12. jula u vremenu od 8:30 do 13 sati u potpornju će bez struje ostati ulice Žive Jovanovića, Maršala Tita od Moše Pijade do Žive Jovanovića. U sredu sunčano još toplije, najviša dnevna temperatura do 35 stepeni. Dnevnik televizije Banat. Televizija Banat informativni program realizuju uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.